Redovne aktivnosti koje opštinska uprava sprovodi povodom tretmana i suzbijanja komaraca na teritoriju opštine Šid svake godine, tako i ove, planiramo da izvršimo tokom jula i avgusta meseca, pogotovo zbog pojave groznice zapadnog Nila koja se pojavila na teritoriji cele Republike Srbije. Želimo da predupredimo eventualno neželjene efekte toga, tako da ćemo tretman komaraca, odraslih jedinki komaraca, izvršiti 13. jula u sredu u periodu od 19 do 22 časa na teritoriji cele opštine Šid, odnosno u svim naseljenim mestima opštine Šid. Ovim putem obaveštavamo naše sugrađane o tretmanu, kao pogotovo pčelare, imaoce pčelinjaka, udruženja pčelara, da preduzmu sve potrebne mere u zaštiti pčela povodom ovog tretmana. Kojim sredstvom će biti izvršen tretman suzbijanja komaraca i koliko je ekipa će ga raditi? Što se tiče ekipa, ići će iz četiri pravca, ukupno osam ekipa sa osam vozila, tako da ćemo gledati da u istom vremenskom periodu pokrijemo praktično kompletnu površinu opštine Šid. Što se tiče sredstva kojim se vrši tretman, to je već primenjivan preparat AKK Otrin, koji je bezopasan za ljude i životinje, kao i za pčele u onoj meri koliko je to dozvoljeno.